Predsjednik judo kluba Rajko Kušić Njegoš Poljaković rekao je da je izuzetno ponosan i zadovoljan organizacijom ovogodišnjeg turnira, ali i odzivom takmičara, posebno gostiju iz Srbije i Crne Gore. Pa kao judo klub koji je ove godine domaćin i organizator, kao i prethodnih godina, sa ponosom ističemo da smo mi zaista Rajkovi nasljednici na Strunjači. Ono zbog čega smo posebno ponosni, to je što ove godine imamo čast da ugostimo gospodina Slavka Obadova, majstora judova deveti dan i jednog od najtrofejnijih judista bivše Jugoslavije. Drago nam je što je on, kao i još jedan broj trenera koji su svojevrsni Rajkovi saborci sa Strunjače, došli sa svojim klubovima da na jedan sportski način odaju počast jednom velikom čovjeku i sportisti kakav je bio Rajko Kušić. Takmičari ističu da im je veliko zadovoljstvo svojim prisustvom uveličati memorijalni judo turnir. Zarević, treniram u judo klubu Slavija, imam 7 godina, osvojila sam 2 medalje, drugo mjesto i treće. A mi smo prvi put ovdje, znači do sad nismo dolazili na ovom turniru. Naravno smo zadovoljni, počevo od gostoprimstva, prije svega želim se zahvalim domaćinima na svemu što su radili i zaista smo zadovoljni. Nadam se da ćemo oći odavde sa svim lijepim utisima. Pale su imale čast da ugoste i legendarnog jugoslovenskog džudistu Slavka Obadova, velikog prijatelja Rajka Kušića. Obadov je trostruki učesnik olimpijskih igara i osvajač bronzane olimpijske medalje u Montrealu 1976. godine, kao i osvajač evropskog srebra na takmičenju održanom u Briselu 1979. godine. Prvo, hvala vam na pozivu što sam kao jedan od saboraca, jedan od drugova Rajka Kušića pozvan na ovu divnu sportsku manifestaciju za koju mogu da kažem sve najlepše. Mislim da je organizacija izuzetno dobra, da ima dosta veliki broj učesnika, mada ovog momenta u većini krajeva ima dosta takmičenja, ali uspjeli ste i pored svega toga da prikupite veći broj klubova, ne samo iz Republike Srpske, iz BH, već i ostalih Crne Gore, Srbije i tako dalje. Načelnik opštine Pale Boško Jugović izrazio je zadovoljstvo organizacijom ovogodišnjeg memorijala i rekao da će opština Pale i u budućnosti podržavati turnir koji čuva uspomenu na Rajka Kušića. Kako da ne, želio prvo da pohvalim organizator, znači judo klub Rajko Kušić i sve, da kažemo, koji su na bilo koji način učestvovali u organizaciji. Imamo 28 klubova, impozantan broj, sa 260 takmičara u tri kategorije. Poletarci, pioniri i kadeti, to je zaista impresivno. Sve pohvale organizatorima, opština Pale će i u budući podržavati i nadamo se da će ovaj turnir biti dio tradicije. Iako je kratko živio, Kušić je ostavio neizbrisiv trag u judo sportu, a mnogi njegovi poznanici ističu da je bio i rijetka ljudska veličina. Rajko Kušić bio je poznati paljanski džudista i učesnik olimpijskih igara u Moskvi 1980. godine. Iste godine bio je i studentski šampion svijeta na prvenstvu u Vroclavu. Pojedinačni šampion Jugoslavije bio je 1983. i 1986. godine, a sa judo klubom Bosna Kušić je bio dvostruki ekipni prvak Jugoslavije. U karijeri je osvojio 53 medalje i 24 pehara. Rajko Kušić poginuo je u septembru 1994. godine u saobraćajnoj nesreći u 39. godini.